Predstavnici Ministarstva rudarstva i energetike u Staroj Pazovi su na tribini o energetskoj efikasnosti u okviru nacionalne kampanje pod nazivom Kako se prijaviti za subvencije za zamenu stolarije, izolacije, fasade, solarne panele, govorili o načinu prijavljivanja za subvencije u cilju rekonstrukcije i unapređivanja energetske efikasnosti u stanovima i porodičnim kućama. Ono što je najbitnije je da građani mogu da uzimaju samo ponude i profakture od privrednih subjekata koji su se prijavile putem javnog poziva za učešće, znači, u ovom projektu. Znači, ne mogu da uzimaju od nekih drugih koji ne učestvuju u projektu. Međutim, kao što sam naveo, javni poziv traje za privredne subjekte tokom celog trajanja projekta, tako da i sami građani mogu, ukoliko su izvodili, odnosno sa nekom od privrednih subjekata koji nije na listi, a za koje imaju, da kažem, dobra iskustva i upoznati su sa uslugama i sa radom, mogu da insistiraju, odnosno da zamole privrednog subjekta da se prijavi, da uzme učešće u projektu da bi od tog privrednog subjekta mogli da dobiju ponudu i profakturu i da se prijave na javni poziv. Stara Pazova jedna je od prvih lokalnih samouprava u Srbiji koja učestvuje u programu i nekoliko godina izdvaja najveća sredstva za podršku domaćinstvima u sprovođenju mera energetske efikasnosti. Već je raspisan četvrti javni poziv za koji je iz lokalnog budžeta izdvojeno 40 miliona dinara, a isto toliko će dati i Ministarstvo rudarstva i energetike. Građani mogu da konkurišu za subvencije za jednu ili više od 9 mera u iznosu od 65% ukupne vrednosti energetske sanacije u zavisnosti od paketa mera. Četvrti javni poziv će biti otvoren do utroška sredstava. Mi već do danas imamo 60-ak prijava, što znači da su građani prilično spremni i bilo bi dobro da dođu kod nas na prvom spratu, obeleženo je, postoje prostorije Komisije za energetsku sanaciju. Mi smo ceo dan tokom radnog vremena vrlo dostupni i dobijaju sve informacije blagovremeno, tako da možemo da pomognemo i oko dokumentacije u slučaju da im nešto nije jasno, iako je vrlo sve jasno napisano u javnom pozivu. I nama je vrlo drago da su građani prilično spremni, zato smo mi kao opština ove godine i opredelili veća sredstva, jer pored toga što pomažemo građanima, doprinosimo i toj energetskoj uštedi i većoj energetskoj efikasnosti same opštine. Kako se čulo na tribini, novina je da se ove godine raspisuju i posebni javni pozivi za energetski ugrožene kupce, koji će u 44 jedinice lokalne samouprave i gradske opštine imati priliku da dobiju subvencije do 90% ukupne vrednosti energetske sanacije. Poboljšanjem energetske efikasnosti štedi se energija tokom cele godine.